ove nedelje u 15 sati. Dobro nam došli u prvi Dalibor Petko show. Glazbeni gost Željko Bebek. Tražim na dnu čaše ono, nešto naše što... S nama su Neda Ukraden, Jasna Zlokić, Buđenje i Franka. Molitva kao žar na mojim usnama je. Očekuju vas ekskluzive. Osna priča je o tome da je to zapravo posvećeno zatvorskom čuvaru. Gosti iznenađenja iz čitave regije te neobične suradnje. Čekat ću te još trenutak, duša moja, a da se znam. Ne propustite prvi Dalibor Petko show ove nedelje u 15 sati. Dalibor Petko show.